Višedecenijski problem sa odlaganjem fosfogipsa koji se dobija proizvodnjom fosforne kiseline u prahovskoj industriji hemijskih proizvoda uskoro će biti prošlost. Ovog proleća počinje sa radom nova deponija izgrađena po evropskim i svetskim ekološkim standardima. Za kompletno projektovanje, a kasnije izgradnju skladišta fosfogipsa korišćene su smernice brev dokumenta koji se odnose na IPPC direktivu. Znači, ovde je važno reći da kompletna količina procednih voda koje se dobijaju taloženjem suspenzije fosfogipsa vratit će se ponovo u proces proizvodnje fosforne kiseline. Deponiju na 212 hektara čine obodni kanal, drenažni sistem i polijetilenska nepropusna folija na celoj površini. Sa proizvodnjom fosforne kiseline deponija čini jedan zatvoreni sistem, gde se nakon prečišćenja odvaja suvi gips koji se prodaje gipsarama, a drenirani supstrat vraća ponovo u proizvodnju. Deponija uskoro počinje sa radom, ali se poslovi nastavljaju. Posle završetka prve faze početi krenjenje eksploatacije na proleće, umeđu vremenu mi ne stojimo, nego radimo i drugu fazu i treću fazu i na ukupnoj površini te tri faze treba da bude na ukupnoj površini od 46,6 hektara. Završetkom tih svih faza dobijamo prostor za odlaganje fosfogipsa u narednih 30 do 50 godina. Ovo je najznačajnija ekološka investicija u petogodišnjem radu eliksira u Prahovu, vredna 3,5 miliona evra. U planu je rekonstrukcija same proizvodnje fosforne kiseline i prečistača, tako da se emisija vodonik fluorida u vazduhu, koja je i sada ispod dozvoljene granice, još više smanji. Prahovo, Darinka Mihajlović, Televizija Pink.